Već je postala tradicija da u ovo doba godine grupa učenika poljoprivredne škole Ljubo Mičić iz Požege deo svoje profesionalne prakse realizuje na imanju najveće srpske svetinje, manastira Hilandar na Svetoj gori. Naime, kada je pre nešto više od decenije započeto podizanje novih zasada vinove loze na posredima manastira, ukazala se potreba za većom radnom snagom, pa je profesor Milovan Vuksanović došao na ideju da učenici pomognu u obavljanju pojedinih poslova, ali u isto vreme i obave deo stručne prakse baš ovde. Prvi put smo ove godine recimo u situaciji da imamo i veru učitelja. I sad ako saberemo dnevno obaveze učenika uz jutarnju liturgiju, dnevne obaveze ovde u Vinogradu, popodnevno ovaj, rad malo u, u onome delu dvorišta, gore u ovaj, Manastirskoga i večernju službu, oni su bukvalno, ajde da kažemo, ovaj, u nekom celodnevnom učenju. Veroučitelj je taj koji im objašnjava versku i istorijsku priču, a ja sam tu i ovi radnici kao instruktori u stručnom delu rezidbe Vinograda. Tako da ove godine smo posle svih dosadašnjih dolaženja prvi put kompletirali celodnevno učenje na, na Svetoj Gori. Sa ponosom ističemo da jesmo jedina je poljoprivredna škola koja je došla na ideju da takvu realizuje praktičnu nastavu, a za sada smo jedina poljoprivredna škola kojoj manastir šalje poziv. Tako je grupa od 11 učenika poljoprivredne škole savladala nekoliko načina rezidbe vinove loze. Pored toga stekli su i mnogo drugih znanja i iskustava, pa se ovaka vid saradnje sa manastirom Hilandar može smatrati izuzetno dobrim. U to se uverio i predsednik opštine Požega Đorđe Nikitović, koji se pridružio požeškim školarcima u najvećoj srpskoj svetinji. Nakon razgovora sa učenicima, prvi čovek požeške opštine nije krio zadovoljstvo što se i opština uključila tako što je obezbedila sredstva za troškove prevoza do Svete Gore i nazad. Pa opština Požega već tradicionalno pomaže slanje učenika u saradnji sa poljoprivrednom školom na našu Svetu Goru. Mislim, to ne znam kako bih nazvao to, ne može da se kaže da je opština doprinela nešto, to je minimalan iznos, dali bismo i mnogo više, ono što je za nas najvažnije da su ovde svake godine naši najmlađi, naša djeca iz poljoprivredne škole koji ovde osim što obavljaju, da kažem, praksu, koju bi inače mogli da obavljaju u Srbiji, ali na našoj svetoj gori je to sasvim nešto drugačije. Ošem što se deca edukuju na, da, na duhovni način u razgovoru sa monasima. Trudit ćemo se da iz godine u godinu što više učenika šaljemo kako bi što više dece moglo da oseti čari svete gore, da osete kako je raditi za, za manastir, to je zaista jedan neopisiv osjećaj. Zamislite kad je meni što nisam toliko doprineo kao kao ostala deca mogu samo misliti kakav je osjećaj toj maloj dečici i kako je njihovo razmišljanje posle posete manastiru Hilandaru A da je za svu decu boravak na Svetoj Gori bio mnogo više od prakse i sticanja znanja i veština potvrdili su i oni sami Pa teško nije bilo ništa ovaj Najpre mi je drago što sam naučio da rezujem vinovu lozu jer to teško da bi gdje mogao da naučim i masline. A ovaj teško nije bilo ničega, možda malo što se duže stajalo u crkvi, ovaj mislim u manastiru, ali tako da ekstra. Stvarno super. Veoma sam zadovoljan kako odvija se posao. Posao nema nikakve napetosti, nema nikakve galame, buke, dreke, nikakve tenzije, nego idemo, radimo, naučimo isto. Najbolje odradimo posao kao što vidite za mene sve orezano vinogradito. Pa moram priznati da je baš bilo odlično i jedno lepo iskustvo koje ćemo pamtiti svi mi ovde. A između nas komentari su da ćemo još koji put doći ovde u životu. Kada ovde dođeš osjetiš, osjetiš to neku, da svi, svi ustajemo i u isto vreme, svi radimo isto, jednostavno drugačije je. Nešto što bi nam kažem, u Srbiji bilo jednostavno, teško ovde nam je jednostavno i dosta jednostavno ne osjetiš neku teškoću ja to ne mogu ljudima da opišem. To ustajanje svako jutro, u nekad u dva, nekad u tri, nekad u četiri, to je nebitno. I budan ću sve do devet uveče. Stajanje, liturgije, koliko već traju, to neka viša sila. Nije, nije ti teško, možeš i drago ti je kad to uradiš. Ovdje je lepo meni. Ovdje je lepo, proporučujem svima da dođu ovdje. Poslednjeg dana boravka u Hilandaru, Požeške učenike je primio iguman metodije koji se zahvalio na pomoći i svima uručio poklone u znak zahvalnosti i sećanja na boravak i rad na Svetoj gori.